Radnici predškolske ustanove Maslačak mirnom šetnjom kroz centar Sjenica do zgrade opštine zatražili su isplatu za ostalih zarada, nezadovoljni pritom odlukom o budžetu za iduću godinu koji je za ovu instituciju urađen kao i za 2019. godinu, iako je broj radnika povećan. U petak su, kažu, primili plate za septembar, a kašnjenja su još od 2017. godine, mada opštinska vlast sve probleme prebacuje na trenutnu direktoricu. Sve načine borbe do sad su potrošili, pa su prava zatražili na ulici. Mi smo pre mjesec dana bili u Ministarstvo prosvete, obavili smo razgovor sa pomoćnikom ministra prosvete Milanom Pašićem. On je našao mogućnost i predložio opštini kako oni nama mogu da isplate za ostale plate, ali oni su se oglušili to. Oni uporno tvrde da smo mi naš budžet potrošili i da plate nećemo dobiti, kao i ni 5000 dinara su nam obećali do nove godine, ali pošto ni danas, do danas nije uplaćeno, sutra je 31. Za pogrebne riječi zaista nema mjesta za ove žene i sve ove radnike ustanove Maslačak ovdje u Sjenici, vrtića, jer različite su reakcije ljudi koji odavde izlaze. Najčešće negativne na njihov račun. Ali ne treba osuđivati ljude koji traže svoje primanja, traže ono što im je zagarantovano, traže svoje prave, jer kažu situacija u vrtiću Maslačak je više nego alarmantna. Mnogo je i samohranih majki, radi se sa gotovo 700 djece, a radnice poštuju svoju profesiju, ali i tekako trpe, pa čak mnogi od njih ni za lijekove nemaju. Radnici kažu ne bave se poslovnom politikom ni vrtića ni lokalne samouprave, već samo traže ono što im pripada. Ovo nije problem samo od ove godine, a niko zbog toga nikada nije odgovarao. S obzirom na također godinama isti budžet, iako je država omogućila povećanje plate na ovaj način, potpuno je onemogućen bilo kakav rast. Iako opština Sjenica tvrdi da je višak radnika u Maslačku, radnici kažu da viška nema, jer 35 njih brine o 700 djece. 2017. godine u novembru mjesecu smo dobili odobrenje od Ministarstva financija za povećanje mase na plate za 10 radnika, koje ni dan danas nije sprovedeno u delo. I tih 10 radnika se ne uračunavaju i ne uopšte u budžet. Toliko to. Mi samo hoćemo naše plate koje smo zaslužili. Ne omogućava nam se da u radu napredujemo, jer poslovna politika ustanove je da se razvoji, da se otvori razvojna grupa za djecu za kojima treba posebna podrška i to nam se osporava. Onda isto, pošto ja radim u izdvojenom odjeljenju i osjećam puls roditelja gore i potrebu njihovu da uključi mlađu djecu u rad sa djecom pripremnog programa, znači to se omogućava ograničavanjem, znači sredstava naravno za te grupe i radnike. Egzistencija ugrožena, dostojanstvo urušeno. Simbolično pripremljeni paket za predsjednika opštine ostavljen ispred vrata portirnice. I kako se niko nije udostojio da primi radnike vrtića Maslačak ovdje u Sjenici, paket za predsjednika opštine Hazba Mujevića ostavljen na portirnici. Kažu, prazan je sa porukama. A kakvim porukama? Predsjednik će pročitati i vjerujemo, oglasiti se konačno. Međutim, i sudbina paketa s dječjim porukama najavljuje, priča će još dugo trajati. I nema kraja ovoj priči, jer taman kad smo pomislili da evo ostavljen je poklon i kad smo najavili da očekujemo odgovore predsjednika opštine na zahtjeve radnika vrtića Maslačak, neko je izbacio poklon za predsjednika Mujevića. Najavljuju putem advokata zatražit će isplatu za ostalih plata, a upravni odbor vrtića Maslačak na zahtjev radnika i sindikata neće potpisati financijski izvještaj, što znači da neće dati saglasnost na budžet za 2020. godinu u iznosu od 48 miliona za 38 radnika, iako ih je na neodređeno vrijeme zaposleno 41. Ostalih 40 radnika plaćalo se iz ministarstva, gdje je 80% sredstava bilo namijenjeno za materijalne troškove, a samo 20% za plate. Sa ovakvim budžetom ne znaju, kažu, šta ih očekuje u sljedećoj godini.